Odbojkaški klub SFS Borac doživao je poraz na startu drugog dela sezone druge lige Istok. Odbojkaši Borca izgubili su u nedelju meč na domaćem terenu protiv odbojkaškog kluba Pirot rezultatom 3:1 za goste. Prema komentarima igrača, iskustvo i timski duh bili su glavni aduti Piroćanaca. Očigledno je presudio jedan faktor, a to je da je odbojka kolektivan sport, a ne sport jednog pojedinca. Tako da sve dok se igra kao fudbal ili kao neki drugi sport gde može pojedinac da dominira, ništa nećemo moći da uradimo. Momci su mladi, mi smo malo iskusnija ekipa i mislim da je to donelo prevagu za pobedu. Po setovima rezultat se kretao 19:25, 21:25, 26:24 i 17:25. Kako kaže Ivanović, tim iz Pirota imao je posebnu taktiku za Paraćince, što je i urodilo plodom. Odbojkaški klub Pirot je sedmi na tabeli druge lige Istok, a u narednom kolu imaće teško gostovanje u Prokuplju. Mi imamo gostovanje, teško gostovanje Topličaninu, dobra ekipa. Stara, dugo su zajedno, pa vidit ćemo. Dobro treniramo, što bi savjetovao i Paraćincima. SFS Borac je nakon ovog poraza i dalje pretposlednji na tabeli sa 7 osvojenih bodova. Živanović smatra da to nije realno stanje stvari. Realno stanje je na vrhu tabele, ali šta je uzrok svega toga, ja stvarno ne znam. Do prvih bodova u drugom delu sezone Paraćinci će morati na znatno teži način. U gostima prvoplasiranoj ekipi Toplički Vitezovi iz Kuršumlije. Utakmica će biti odigrana u nedelju, a protivnik paraćinskih odbojkaša ima 20 bodova više od Borca i nijedan poraz u sezoni.